Dragan Stojković. Igrao u fudbalskom klubu Crvena zvezda, igrao u Italiji, Francuskoj i Japanu. Predsjednik fudbalskog kluba Crvena zvezda. Budimir Vujačić. Igrao u Vojvodini, Partizanu, igrao u Njemačkoj i Japanu. Broj 11, Mitar Mrkela. Igrao za Crvenu zvezdu i u Holandiji. Boško Đurovski. Igrao u fudbalskom klubu Crvena zvezda i u Švajcarskoj. Slobodan Marović. Igrao u Crvenoj zvezdi i u Švedskoj. Miroslav Tanga. Igrao u Zvezdi i u Njemačkoj. Tu je i Ilija Petković. Igrao u OFK Beograd i u Francuskoj i Švajcarskoj. Trener fudbalske reprezentacije Srbije i Crne Gore. Ljubomir Vujačić. Igrao u Vojvodini, Partizanu i u Grčkoj. Josip Čilić. Igra u fudbalskom klubu Željezničar 10 godina. 2 godine proveo u Turskoj. Dragan Škrba. Igrao za fudbalski klub Željezničar od 82. do 92. godine. Igrao u Portugalu i Južnoj Koreji. Berjan Branislav. Igrao za fudbalski klub Željezničar i u Švedskoj i Njemačkoj, a sada trener. Miloš Bursać. Igrao u Sutjesci, Nikšić, u Hajduku i Crvenoj zvezdi. I još je tu jedno veliko pojačanje. Tu je i čovjek koji će vas večeras zabavljati i voditi svoj orkestar, Miša Mijatović. Trener ekipe ex-Jugoslavije, Okuka Dragan. Predsjednik stručnog štaba, Den Tana. Podpredsjednik fudbalski klub Mojović Miodrag. Broj 4, Kovač Veran. Broj 5, Krunić Dragan. 6, Pavlović Boro. 7, Krnojalac Bogdan. Broj 8, Sekulović Ranko. Broj 9, Vasiljević Nevenko. 10, Vuković Radan. 11, Paprica Zoran. Broj 12, Ostojić Slavko. 13, Radović Zlatko. Broj 14, Doderović Božidar. Broj 15, Vladičić Miroslav. 16, Šarinac Milomir. Broj 17, Magalija Alan. Broj 18, Vasiljević Rade. Broj 19, Nešković Milovan. Broj 20, Drakun Bajo. 21, Krunić Milomir. I broj 22, Marković Siniša. Susret će voditi sudijska trojka, glavni sudija Vujičić Duško, pomoćne sudije Stojanović Mirko i Sekulić Stanislav, četvrti sudija je Eva. Aj znaj, džedove jebote. Veliki ti ga vrat. Ma, ja,
Kako je rezultat? Svi bježe i pježe. Snimljeno li? Mi smo vidite da napade, da je gleda. No jedan da prosto ti vidim šta ću. Gledaj sad. Marin, a slagao da kako vidi? Gledaj sad. Ne znam nije što se mi. Milo Mihajlović i prijatelji, fudbalska utakmica i koncert.